Dobar večer ili dobro poslijepodne. Iznimno mi je drago da vas mogu pozdraviti na drugom danu Festivala svjetske književnosti, zapravo prvi pravi radni dan sa mnogo događaja. Naša prva večerašnja gošća, meni je iznimno drago, austrijska spisateljica Julija Rabinović. Izvrsna spisateljica, kod nas je objavljen njezin roman Rascepljenost i to je roman koji u svakom slučaju jako zanimljiv, koji govori o nečemu što je i danas iznimno aktualno, no o tome će više sa našim gostima. Ova tribina se, ovaj program se inače zove Pisac i njegov čitatelj. Čitatelj je onaj iz našeg perspektive, onaj tko je zapravo najdublje čitao nečiji rukopis, dakle, da li je to prevoditelj ili urednik, u ovom slučaju izvrsna prevoditeljica s njemačkog, Helen Sinković. Koja je prevela niz vrhunskih autora, između ostalih naravno Juliju Rabinović, našu večerašnju gošću, ali jednako tako i za svoj prijevod Ljuljačke Daha Herte Miller dobila i nagradu Društva hrvatskih prevoditelja. Dakle, jedna od naših najvrsnijih prevoditeljica sa njemačkoga jezika, a razgovor sa njih dvije vodit će naš istaknuti, možemo sad reći, već i kritičar srednje generacije, više nije tako mlad, već je dugo na sceni, Neven Svilar. Ja ću sada prepustiti riječ Nevenu Svilaru, samo sekundu da vidimo je li sve u redu sa ovom tehnikom koju još uvijek uhodavamo. I naravno, dakle, da ne zaboravim, da sve ovo teče lagodno i fluidno, bit će zaslužna Ines Meštrović, simultana prevoditeljica na kanalu 1 hrvatski jezik, na kanalu 2 njemački jezik. Hvala vam. Dobar dan. Evo, dok se rješavaju još posljednji tehnički problemi, ja bih rekao još samo nekoliko riječi uvodnih. Dodao bih, dakle, još na ovo što je Sejid rekao. Julija Rabinović zaista je jedna od najistaknutijih suvremenih autorica austrijskih, dakle, mogu reći i na njemačkom jeziku. Roman Spaltkopf, odnosno Rascijepljenost, objavljen je 2008. godine. Dakle, riječ je o debitantskom romanu Julije Rabinović, no u pitanju je roman koji je dakle, po objavljivanju proglašen za jednim od najboljih romana godine. Uostalom, dobila je i neke od najeminentnijih nagrada, austrijskih književnih nagrada 2009. godine. Nakon ovog romana Julija Rabinović objavila još nekoliko romana. Jedan roman o kojem ćemo nešto kasnije govoriti, koji je vrlo aktualan, je napisan prošle godine, međutim, još nije objavljen zbog razloga o kojima će tek biti riječi. Nekoliko riječi prije nego što krenemo razgovarati o samom romanu Rascijepljenost. U pitanju roman objavljen 2013. godine. Sjajan prijevod Helen Sinković je
samo, kako da kažem, dakle, riječ je o zaista sjajnom prijevodu koji je dobro prenio jezik Julije Rabinović. U pitanju je zaista majstorsko pisanje, dakle romaneskni, možemo ga nazvati romaneskni klasik, iako se lako, odviše lako danas, dakle, razbacujemo takvim pojmovima, na u pitanju je zaista sjajan roman. Protagonistica romana je Miška, sedmogodišnja Miška, dakle, koja živi još na početku romana, dakle, vidimo, ona živi u Lenjingradu tadašnjem, krajem 70-ih godina, i odlazi s obitelji, dakle, oni emigriraju, odlaze u Beč. Međutim, nije u pitanju klasično pripovjedanje, dakle, linearno pripovjedanje, vremenski točno, sa onom ispravnim pravocrtnim vektorom, imamo nešto posve drugačije ovdje. Dakle, roman, sam roman se rascijepljuje na neki način, zloduh je lik, dakle, sam Špalkov, odnosno, možemo ga nazvati, dakle, zloduhom kako je preveden ovdje, u jednom trenutku postaje čak i pripovjedač. Dakle, imamo igru pripovjedanje koje prelazi iz prvog u treće lice. To je majstorski ovdje izvedeno. Dakle, nema, riječ je o fluidnom pripovjedanju bez referentnih točaka u samom romanu, dakle, točaka razdvajanja. Toga nema, no način na koji je to Julija Rabinović ovdje izvela je zaista ono tour de force pripovjedanja, odnosno prozne konstrukcije pripovjednog teksta. Odmah možemo, dakle, to su u osnovnim crtama, dakle, nekoliko riječi o romanu, odmah možemo dati riječ Juliji Rabinović i pitati je zapravo kako, koliko je autobiografskog u ovom romanu. Dakle, prvi dio romana je, čini se, dosta autobiografski, a kasnije dolazi do neke vrste razlamanja, raznih zrcalnih odraza. Dakle, koliko je ovaj roman autobiografski i koliko je po vama uopće važno to pitanje? Dakle, da li je u pitanju izlišno, nešto izlišno, ili je to ipak ključno ovdje? Ich hoffe, okay, wir haben ein kleines technisches Problem, ich kann es nicht mehr auf Kroatisch sagen. Als Tat des Second erkennen wir. Also ich würde sagen, ich könnte jetzt nicht behaupten, es sei für jeden Schriftsteller nicht wichtig. Ich kann nur für mich alleine sprechen und ich habe sicherlich Kollegen, die gerne autobiografisch arbeiten, jedes Buch, jedes einzelne Projekt. Es gibt welche, die das total verabscheuen, verurteilen, das überhaupt nicht gerne machen. Ich sehe mich in der Mitte zwischen diesen beiden Polen.
Ich glaube nicht, dass es zwingend nötig ist, aber wenn man das Gefühl hat, dass es für einen wichtig ist, dann soll man natürlich in diese Richtung arbeiten, das ist klar. Und als ich den Spaltkopf schrieb, war das ja mein erstes Buch und es fiel mir vor allem am Anfang schwer, sich von meiner eigenen Vergangenheit... Okay. Ich kann einen Witz erzählen oder so. Can I go on? Okay. Und ich würde sagen, am Anfang war es sehr wichtig für mich, mich an das zu halten, das ich schon kannte. Das war wie eine Wanderung in einem Wald, in einem dunklen Wald, den ich nicht kannte. Ja, okay. Sorry. Okay, dann... So, I'm happy to get rid of it, so no problem. Falsche Züge hatte ich noch, aber den Rest müssen Sie leider wiederholen. Nichts, ich habe keine Ahnung mehr, was ich gesagt habe. Meine Wanderung habe ich. Ja, genau, also der Beginn eines Romans, vor allem wenn man als erstes Mal beginnt, als Autor zu arbeiten. Znaczy, na samym początku, kiedy poczynię trajtko autor na romanu, schien mir wie eine Wanderung in einem sehr, sehr dunklen Wald. Moram reći da mi se to činilo kao da prolazim kroz jednu jako tamnu mračnu šumu. Und am Anfang ist es so, wenn man in einem dunklen Wald unterwegs ist und man kennt ihn nicht, dann geht man nicht sehr weit weg von der Straße, die man kennt, natürlich. Aha, obično je situacija takva da kad prolazite kroz crnu mračnu šumu, ne poznajete tu šumu, da se onda baš nećete previše udaljavati od ceste. Aber mit der Zeit spürte ich einfach eine gewisse Verselbstständigung dieses Romans. Ali sam sa izvesnim vremenom, s odmakom vremena, osjetila kako se roman na neki način osamostaljuje. Vielleicht kann man als Beispiel verwenden, dass der Spaltkopf, der dem Buch den Titel gibt. I možda možemo kao primjer navesti da i taj cijepoglavi, po kojem je knjiga nazvana Rascijepljenost, erst nach einem Jahr des Schreibens dazugekommen ist. Da se on pojavio kolik tek nakon godinu dana pisanja romana. Der natürlich nicht mehr autobiografisch ist, da ich bis jetzt zumindest nicht wusste, einen Spaltkopf in der Familie zu haben. I moram reći da sam taj lik cijepoglavog nije autobiografski, nije povezan s mojom autobiografijom, jer ja barem do sada nisam znala da imamo takvog zloduha u našoj obitelji. Insofern, nach einem Jahr begann der Roman selbstständig zu werden und ich habe nur noch die Arbeit gehabt, ihn in eine Richtung zu lenken, die mir passend schien. Das war dann keine Wanderung mehr, sondern ein Ritt. I nakon godinu dana, kao što sam rekla, roman se već osamostalio, on je krenuo sam jednim svojim smjerom i ja sam zapravo sada morala taj roman samo usmjeravati i to sada više nije bilo hodanje kroz šumu, nego više jahanje. Imali smo već malo brži tempo. Kas. Prvi dio, ili možemo reći prvi draft romana je bio u mnogome autobiografski. Međutim, nakon toga, kao što ste i sami rekli, ušlo je mnogo toga u sam tekst izvan samog iskustva memorije. Iako je sama memorija jedna od, ili jedan od ključnih elemenata ili fenomena ovog romana. Međutim, iako nije u pitanju autobiografsko, riječ je o biografskom, s obzirom da ste vi unijeli mnogo elemenata tuđih života koji su vama preneseni. Možete li nešto o tome reći? Ja, natürlich, ich wollte eigentlich gerade darauf hinaus, bevor Sie gefragt haben. Da, baš sam se ja nahtjela na to osvrnuti, prije nego što ste postavili ovo pitanje. Natürlich, das, was sich veränderte nach ungefähr einem Jahr, war, dass die Erfahrungen, die ich als Dolmetscherin in Psychiatriesitzungen, in Psychotherapiesitzungen gehabt habe, natürlich begonnen hat, ihren Weg in das Buch zu suchen. Naime, evo, ono što se promijenilo nakon tih godinu dana je bilo to da sam ona iskustva koje sam imala kao prevoditeljica na psihoterapijskim seancama, koje su na neki način i promijenila, obilježila mene, počela unositi ovu knjigu. Der Spaltkopf selbst ist für mich ja ein Symbol der Verdrängung. Tako da je ovaj cijepoglavi na neki način, taj zloduk za mene, simbol potiskivanja. Und wie Sie vielleicht wissen, Verdrängung ist einer der zentralen Punkte in einer Therapie. I kao što znate, potiskivanje je jedna igra ključnu ulogu tijekom terapije.
Und dieser Prozess des Verlierens an Wissen in verschiedener Art und Weise und der Prozess, wie der Patient während dem Verdrängen begonnen hat, schon auf eine andere Ebene umzusteigen, etwas anderes zu erzählen, um von diesem Hotspot wegzukommen. Das war sehr faszinierend und hat mich in der Schöpfung des Spaltkopfs sehr bestärkt. Denn die Menschen wirkten immer gleichgeschaltet, wenn sie das machten. I upravo taj proces, znači gubitka znanja, da zapravo kada krene taj proces potiskivanja, znači što se događa kada pacijent potiskuje nešto što je ranije znao i prebacuje se na drugu razinu, kako bi se odmaknuo od onog što je zapravo samo žarište ili hot spot, taj proces mi je bio fascinantan i to me potaklo na osmišljavanje ovog lika Spaltkopfa, odnosno cijepoglavog, jer mi je bilo zanimljivo vidjeti kako su ljudi uvijek u tim situacijama isti, jednako se ponašaju. Ihre Stimmen wurden gleich, ähnlich, dumpf und der Ausdruck veränderte sich. Sie wirkten oft, als wären sie besessen in diesem Augenblick, als wären sie gar nicht mehr Herr ihrer Sinne. Und das hat mich endgültig auf den Spaltkopf als Figur im Buch gebracht, diese Entität, die Kontrolle über die Vergangenheit bekommt und damit natürlich auch über die Gegenwart und über die Zukunft. I primijetila sam da se ljudi u takvim situacijama i promijene na van, to jest promijeni se njihov glas, svi govore otprilike istim jednim tupim glasom, promijeni mi se izraz lica, na neki način su kao opsjednuti i nešto kao da je ovladalo njihovim čulima, njihovim osjetilima i upravo tako se i rodio taj lik tog cijepoglavog, odnosno ta jedna vrsta entiteta koji preuzima kontrolu nad prošlošću takvih likova, ali na kraju krajeva i nad njihovom sadašnjošću i budućnošću. Kada već govorimo o potiskivanju, o nestajanju, uranjanju i izranjanju, to je nešto što možemo već i u samom naslovu i u samom liku zloduha vidjeti. Dakle, on je neka vrsta i simbola toga, ali i mnogo više od samog simbola. Upravo ta potiskivanja su izrazito zanimljiva. U nekoliko navrata u romanu dolazi do, možemo reći, šokova izazvanih konstantnim ili čestim potiskivanjem. Dakle, život kao serija potiskivanja u odnosu s roditeljima, u odnosu s prijateljima, u odnosu prema samom sebi, naravno. Dakle, jedan od zanimljivih svakako događaja u romanu je otkriće protagonistice Miške da je židovka. Kada ona saznaje u igri sa svojim prijateljem, prvo, dakle, riječ je o prvoj ljubavi, Šenja, se zove dečko, s kojim je ona trebala ići u kino, on joj je rekao kako su roditelji zabranili da se igra sa židovima. Ona je slegla ramenima, otišla kući i rekla je mami, nisam išla u kino zato što se on ne smije igrati sa židovima, ali nema veze, ići ćemo sutra u kino. Na to je mama rekla, mi smo židovi, što je bio veliki, veliki šok za Mišku. Dakle, koliko književnost preuzima ulogu terapije u takvom smislu za vas i zrcalno, dakle, kada govorimo o samim likovima u romanu? Ich würde sagen, dass das Schreiben für mich in keinster Art und Weise ein therapeutischer Prozess ist. Er ist vielleicht schmerzhaft, aber nicht heilend. Insofern ist das... Und ne bih nipošto rekla da je pisanje za mene terapeutski proces. To je do duše bolan proces, ali nipošto terapijski, nema terapijski učinak. Aber ich denke, dass jede Literatur, die einen berührt, wenn man einen anderen Autor liest, wenn ich Kollegen lese, passiert mir das öfter, dass es eine Form von Erkenntnis gibt, die durchaus vielleicht auf einer bestimmten Ebene einer Therapie näher kommt. Međutim, mislim da svaka literatura koja nas se dotiče, to se događa i meni kada čitam druge autore, svoje kolege, znači kada kroz čitanje nekog dijela dođete do neke određene spoznaje koja će vas dotaknuti ili ganuti, da to onda ima možda neke veze povezanosti sa terapijom, ali na drugoj razini. Aber nachdem ich einfach, wissen Sie, es ist vielleicht
in meinem Fall eine besonders schwierige Frage oder eine schwierige Antwort. Ich habe immerhin 6 Jahre, 4-mal die Woche, 5 Stunden Therapien gehört, gesehen. Und für mich unterscheidet sich dieser Prozess natürlich sehr stark von Literatur und Lesen. Vielleicht sehen das andere Kollegen, die das nicht getan haben, natürlich ganz anders. Međutim, u mom slučaju to pitanje je dosta teško. Naime, ja sam i sama 6 godina za redom 4 puta tjedno sudjelovala u psihoterapijskim ili terapijskim seansama, tako da je za mene taj proces nešto sasvim drugo nego možda mojim kolegama ili čitateljima ovoga koji na književnost gledaju drugačije. Aber was ich jedenfalls überzeugt bin sagen zu können ist, dass Literatur natürlich Erkenntnis bedeuten kann. Ali uvjerena sam da književnost može značiti i spoznaju, da nam pomaže da dođemo do spoznaja. Kada smo spomenuli sada židovsko pitanje, zanimljivo je, dakle, Miška, protagonistica romana, ali i vi, dakle, došli ste, emigrirali ste iz Rusije, iz Leningrada, došli ste kao djevojka, djevojčica u Beč. Ja sam se, moram priznat, prisjetio nekih autora koji su također židovskog porijekla, koji su došli u Beč u periodu 40-ih, 50-ih godina. Naravno, riječ je o potpuno drugačijem kontekstu. Pada na um, recimo, Paul Celan ili dakle, cijeli niz autora koji su imali velikih problema u tom smislu. Vi ste bili ipak malo premladi da bi vas to na taj način pogodilo. Međutim, židovsko pitanje je vrlo važno u ovom romanu. Možete li malo pojasniti upravo ovo? Vielleicht, also wenn ich jetzt in mich hineinspüre, empfinde ich im Augenblick, im Rückblick auf diesen Roman die jüdische Frage als nicht so wichtig, aber das ist der Rückblick jetzt. Ich habe es geschrieben 2006, 2007 und 2008. Insofern für mich ist vielleicht nicht die Frage nach dem Judentum das Wichtige daran, aber die Frage nach Identität und nach verschleierter Geschichte. Und natürlich dort, wo ein Pogrom den Ursprung der Geschichte im Endeffekt bestimmt, was man aber erst am Ende des Buches erfährt. Also man erfährt den Grund für alles das erst sehr, sehr spät. Ein Pogrom hat natürlich zwingend mit jüdischer Geschichte zu tun, aber ich würde sagen, dass es einfach eine Gewalt gegenüber einer Minderheit ist, die sich in anderen Teilen der Welt nicht mit Juden, sondern mit anderen Minderheiten abspielen würde. Ich würde also versuchen, vielleicht ein bisschen weiter weg davon zu gehen, einfach aus dem Grund, weil ich, wie soll ich sagen, mein erstes Ziel oder meine Absicht zu bearbeiten in dem Buch war Verdrängung und dann wie aus Opfern Täter werden, dieser Prozess. Und ich wollte diesen Prozess nicht anhand der Mechanismen zeigen, die jetzt schon so oft und gut und wichtig in der deutschsprachigen Literatur bearbeitet worden sind. Evo, pa kad bih sad zavirila u sebi ili razmišljala o tome, onda bih vam sada rekla da kod mene, da s mog gledišta se u ovom romanu zapravo ne radi o židovskom pitanju, da ono u svakom slučaju nije u prvom planu. No to sada mogu reći gledajući unazad ili retrogradno, jer sam roman ipak pisala 2006. 7. i 8. godine. Dakle, mogu reći da židovstvo možda nije ovdje bilo središnjeg značaja za mene dok sam pisala romana, ali svakako se radi o identitetu, o prikrivenoj povijesti i naposljetku na kraju samog romana i saznamo da je pogrom stao na samom početku ove priče, ali to nije jasno odmah na samom početku čitanja, već na kraju kada dolazimo do toga. I naravno da onda kada se radi o pogromu i kada pomislimo da se radilo o nasilju nad jednom manjinom, da bismo to onda mogli povezati s ovim dijelom židovske povijesti, ali u biti je za mene to mogla biti da se roman odvija u nekom drugom dijelu svijeta i bilo koja druga manjina. I upravo zbog toga bi se možda odmaknula od takvog čitanja romana, jer je za mene zapravo glavni cilj dok sam ga pisala bio taj da se pozabavim upravo potiskivanjem i tim procesom ili mehanizmom kako od žrtava postaju počinitelji. I trudila sam se u tom romanu to prikazati na jedan drugačiji način, a ne na onaj način na koji su to već učinili moji brojni prethodnici koje ste ispomenuli. U tom smislu je ključan možda upravo lik
možemo ga nazvati lik zloduha. Dakle, zloduh koji je, kako saznajemo poslije, dakle, taj koji govori, ali koji zapravo i sadržava priču, tragediju, strahotu, pogroma. Naime, autorica se u romanu vraća u prošlost. Možemo to nazvati skokovitim, odnosno dakle, letom kroz vrijeme, nelinearnim pripovjedanjem. Odlazi se u vrijeme Staljina, zapravo i vrijeme prije Staljina, u vrijeme posljednjeg velikog pogroma. Roman počinje dakle 70-ih godina kada nema zapravo pogroma kao takvog, međutim židovi u Rusiji su nešto poput, kako se u romanu kaže, poput gromobrana. Dakle, sve što je loše u zemlji, sve što je loše, židovi su krivi za to. Dakle, iako država, odnosno državna politika eksplicitno to ne kazuje, svejedno su židovi krivi. Koliko je, dakle, sam lik zloduha u tom smislu ključan kao lik u ovom romanu, odnosno kao fenomen, provodni fenomen ovog romana. Rekli se da je naknadno nastao. Što on u sebi sadržava? Zloduh. Der Spaltkopf ist als erstes ein Symbol der Verdrängung, einen anschaulich machen dieses Prozesses, wie Dinge im Unterbewussten verschwinden und damit mit der Zeit unglaubliche Macht über das Bewusstsein erreichen. Und wie sich dieser Prozess, da er in der ersten Generation nicht aufgearbeitet wird, in die zweite Generation trägt und zum Schluss in die dritte. Das ist, wie soll ich sagen, ein recht bekanntes Phänomen, dieses nächste und übernächste Generation Problem, würde ich einmal sagen. Denn spätestens in der dritten bahnt sich dieses verdrängte Wissen meistens auf die eine oder die andere Weise Bahn nach außen. Der Spaltkopf ist nicht nur der, der das gesamte Wissen über alles, was geschehen ist, hat, sondern auch in diesem Wissen auch die Macht über die ganze Familie halten kann. Da, ovaj cijepoglavi taj zloduh je na neki način ovdje simbol potiskivanja i ja sam pokušala to prikazati na jedan zorni način, na koji način te stvari koje zapravo potiskujemo iz naše svijesti, iz našeg pamćenja s vremenom mogu zadobiti moć nad nama. To je proces koji se često u prvoj generaciji neće još moći odraditi ili preraditi, zatim se on prenosi iz prve generacije budući da nije odrađen ili prevladan na drugu generaciju, pa zatim na treću generaciju i upravo to sam i htjela prikazati za ovim romanom, a često je tako i u životu, da onda sve to što nismo odradili u prvoj ili drugoj generaciji, da će to upravo tijekom treće generacije opet izaći na vidjelo, to je znači će put prema van, upravo sve to potisnuto znanje. I u tom smislu ovaj cijepoglavi ili taj lik zloduha raspolaže znanjem o svemu, cijeloj obiteljskoj prošlosti, povijesti, o svemu što se izdogađalo i na taj način stječe izvjesnu moć nad likovima. Mislim da je ovo dobar trenutak i da uvedemo u razgovor Helen Sinković. Dakle, kada već spominjemo zloduha, kada govorimo o zloduhu, ovaj roman nije preveden zloduh, on se zove rascijepljenost. Postoji mnogo razloga zašto je tome tako. Možete li nam zapravo pojasniti kako je došlo do imenovanja ovog romana na hrvatskom jeziku, dakle kao rascijepljenost, a ne kao nešto, kao ne kao cijepoglavi, zloduh ili nešto treće. Dakle, u tom smislu možete li nam reći nešto o suradnji sa samom autoricom? Dakle, da li je došlo do suradnje i kako je to sve izgledalo? Hvala vam na riječi, gospodine Svilar, hvala i organizatorima na pozivu i mogućnosti da zajedno sa svima vama danas ovdje budem u društvu ove sjajne spisateljice. Roman sam Rascijepljenost prevela prije 3 godine i bez nekakvog
okolišanja mogu reći da je to doista bila ljubav na prvi pogled. Suradnja je bila vrlo važna baš oko naslova romana, dakle taj Spaltkopf kojega je kolegica sjajno prevela Cijepoglavi, ja moram priznati da se ja i nisam sjetila toga, mene je tekst odveo sasvim drugim stazama koje evo i objašnjava sama autorica. Dakle, dosta ima tu psihoanalize, psihijatrije koliko vidim i to sam i kao čitatelj mogla vidjeti tijekom prevođenja. Dakle, Spaltkopf doista simbol traume, potiskivane obiteljske traume ili osobnih trauma glavnih likova. Pri pokušaju da pronađemo adekvatan mitski lik možda u hrvatskoj književnosti ili mitologiji je propao. Autorica je za sve to znala i zapravo smo do rješenja rascijepljenosti došli upravo urednica i ja došli upravo uz njenu pomoć. Jer, evo, ponavljam, dakle, neki mitski adekvatan lik u hrvatskom nije postojao. Odlučili smo se, dakle, na tu rascijepljenost, utoliko bi to bila interpretacija naslova, ali, evo, autorica se s time baš složila. Samo to ime Spaltkopf se još na dva ili tri mjesta javlja u knjizi i tu je on preveden opet uz njen savjet i blagoslov, da tako kažemo, kao zloduh. Eto, mislim da je značenski taj zloduh na hrvatskom pokrio značenje koje Spaltkopf doista ima. Dakle, taj drugi glas koji se jedini usuđuje progovoriti o onom potiskivanom unutar obitelji, uglavnom. I samim time mislim da i naslov pomaže čitatelju da odmah uspostavi neki link s tekstom. Jer da smo ostali možda ili kod Cijepoglavog, kojeg se ja nisam sjetila, moram priznati, ili nekog sličnog lika, mislim da bismo otišli nekim drugim smjerom. Da se odmaknemo malo od samog naslova. Vi ste, dakle, ovaj prijevod je izuzetan iz mnogo razloga, naravno, riječ je o sjajnom tekstu, no nismo se dotaknuli, dakle, samog stila. Način pisanja Julije Rabinović je vrlo, a možemo reći, specifičan. Naime, u pitanju su često dosta kratke rečenice. S jedne strane je zgrovite, vrlo ubojite, vrlo nabijene. Dakle, riječ je o strašno nabijenom tekstu. Usprkos tome imamo nešto pred nama, dakle, što ne možemo nazvati hardboiled prozom ili bilo čim. Dakle, uopće potpuno se trebamo maknuti od toga. U pitanju je tekst potpuno druge vrste, izuzetno lirski obojen tekst. Dakle, upravo je ta snaga u stilskom smislu čini mi se ključna i mislim da ste vi sjajno upravo to riješili, preveli ovaj roman shvativši tu snagu. Dakle, u stilskom smislu koliko vam je ovo predstavljalo, kakav je zadatak autorica stavila pred vas? Hvala vam na lijepim riječima o prijevodu. Drago mi je to čuti jer vjerujem da mi je onda uspjelo postići u prijevodu ono što se meni kao čitatelju dogodilo. Ja naime, kad počnem raditi na tekstu, ne mogu odvojiti čitatelja od prevoditelja. Mislim da je to nemoguće. Pa zapravo ono što me se dojmi u tekstu, što me dirne, direktno mi se obraća, to naravno kao prevoditelj pokušavam prenijeti na svoj materinski jezik. Ovdje su bile, taj stil je ono što me doista očaralo na prvi pogled. Ako će gospođa Rabinović pročitati ili ako poznajete roman,
dakle, od prve stranice, s prvim rečenicama, dakle, to su vrlo kratke, kako ste rekli, emotivno nabijene rečenice, autorica ulazi u meritum stvari, jel, u te ključne teme, vrlo bolne ljudske teme kojima se bavi u romanu. I naravno da nije potrebno naglašavati da sam tu kao prevoditeljica morala doista paziti na taj pripovjedni ton. Pogotovo zato što te kratke, jel, autoironične rečenice, to je vrlo važno naglasiti, autoironija i jedna bespoštedna analiza koja kreće od doslovce od prve rečenice ovog romana, zapravo su prepune jednog profinjenog humora koji se mene posebno dojmio i tu sam se posebno trudila nekako prenijeti taj pozadinski humor koji u nijednom trenutku ne koketira s nečim plitkim, ne dodvorava se čitatelju. I onda iz takvog pripovjedačkog tona, punog humora, se vrlo profinjeno, jel, proklizava u te lirske pasaže, kako ste rekli, mijenjaju se i vremenske i pripovjedačke perspektive i tu je, recimo, bio moj problem da na jednom mjestu gdje baš progovara zloduh na bakinoj samrtnoj postelji, a kraj te postelje sjedi i Miška, doista meni kao prevoditelju i čitatelju, ali prije svega prevoditelju, nije bilo jasno progovara li zloduh ili Miška. Evo, to opet govori u prilog, jel, samom umjetničkom postupku, o tom zloduhu, jel, i o simbolu rascijepljenosti. I tu mi je, recimo, Julija pomogla, rekla je, ne, to mora biti u muškom rodu, jer je bilo baš takvo mjesto, gdje doista u njemačkom nije jasno je li to muški ili ženski rod. Evo, takve su to bile, da kažem, slatke muke po prevođenju. Evo, jedini problem gdje je autorica morala uskočiti. Dakle, kada ste spomenuli ta pretapanja, dakle, sjećanja koja nisu bila čvrsto određena, dakle, odnosno, nije bilo, kako da kažem, putokaz za čitatelja koji će reći, točno odrediti, točno razlučiti tekstualne cjeline. To je vama možda predstavljao problem, no ja bih rekao da je to nešto, da je to karakteristika ovog teksta koja ga čini posebnim i mislim da je riječ o strategiji pripovjednoj koja je izvanredno ovdje načinjena. Dakle, nešto što je zaista sjajno ovdje riješeno. Dakle, upravo ta fluidnost teksta, fluidnost sjećanja, strategija memorije. Dakle, ovaj tekst je na neki način upravo memorija po sebi i u sebi. Koliko je u tom smislu bilo teško pisati o tome bez da dođe do situacija u kojima vi kao autor na neki način memoriju razvlačite, radite od nje nešto neautentično. Dakle, kako ste riješili taj problem? Ich kann mich recht gut reinsteigern. Znam se uživjeti. Ich kann sehr hysterisch sein, das hat seine Vorteile. Nekad znam biti histerična, što zna imati svoje prednosti, ali ima i svoje nedostatke. Insofern war das nicht einmal so schwer, mich in jemand anderen hinein zu theatern. Tako da moram reći da mi u tom smislu nije pričinjavalo prevelike poteškoće da se uživim u smislu onom dramaturškom, da uskočim u ulogu nekog drugog. Koliko je vaše iskustvo teatra u tom smislu važno? Naime, vi ste autorica brojnih drama, nagrađivanih tekstova, od kojih su mnogi postavljeni i u najveća bečka kazališta. Dakle, koliko je to iskustvo važno u smislu pisanja samog romana, dakle, za vas kao romanopisca?
Es kam leider erst sehr spät dazu, denn ich schrieb bereits den Spaltkopf, als ich den ersten Auftrag fürs Theater bekam. Und ich habe kurz pausiert und habe erst danach mit dem Spaltkopf weitergemacht, nachdem das Stück fertig war. Und das hat den gesamten Schreibstil verändert, wiederum auch am Buch. Denn bevor ich diese Theaterarbeit gemacht hatte, gab es so gut wie keine direkte Rede in dem Buch. Und das fiel mir erst auf, nachdem ich es wieder genommen hatte, nachdem ich nur für Stimmen geschrieben hatte, ausschließlich nur mit Stimmen erzählen konnte. Das war eine irrsinnige und auch recht schwierige Umstellung aus der Prosa. Aber es war nicht mehr so schwierig, diese Erfahrung in die Prosa zurück mitzunehmen. Aber wie gesagt, das kam erst gegen Ende und die meisten Stücke schrieb ich erst, nachdem der Spaltkopf schon publiziert worden ist. Da, moram reći da je to zapravo došlo kasnije, jer sam već radila na romanu Rascijepljenost kada sam dobila svoj prvi posao za kazalište. I zatim sam napravila jednu stanku i tek kad sam završila ovaj kazališni komad sam se ponovo vratila pisanju romana Rascijepljenost. Pri čemu moram reći da je to dakako promijenilo opet i stil pisanja. I moram reći da do tada, do tog trenutka, do ovog kazališnog iskustva, u romanu nismo imali upravni govor. I budući da sam radila u međuvremenom kazališnom komadu, tu mi je bilo puno teže prebaciti se na glasove, pustiti glasove, razne likove da pripovijedaju, ali kada sam završila kazališni komad, onda sam ta iskustva vrlo lako mogla prenijeti u prozu. I to je onda možda malo i promijenilo ovaj stil pisanja. Još, dakle, posljednje možda pitanje o samom romanu Rascijepljenost. Meni se čini kao čitatelju, dakle, potpuno naivnom čitatelju, da je dosta važan, iako čini mi se od kritike zaobiđen element bajke, važnosti bajke u ovom romanu. Dakle, protagonistica Miška ima koliko, 6-7 godina, ona je mala. Međutim, bajka je nešto što izlazi iz okvira, dakle, samo djetinjeg ovdje i uvlači se kao, uvlači se zapravo u strukturu čak samog teksta. Imamo zloduha, imamo citate i drugih stvari. Koliko je bajka važna ovdje? Märchen sind natürlich immer Archetypen und Märchen haben auch Symbolcharakter, der auch oft in Psychotherapie verwendet wird, unter anderem. Sie sind ebenfalls Symbole, so wie der Spaltkopf ein Symbol ist und sie reduzieren natürlich sehr plakativ auf bestimmte Aspekte und sie sind sehr grausam, obwohl sie gleichzeitig für Kinder gedacht worden sind. Also diese drei Punkte machten es mir sehr klar, dass Märchen eine tragende Rolle in dem Buch bekommen würden, aber nicht im Sinne von einer kindlichen Unterhaltung, sondern im Sinne eines bildhaften Umsetzens von verschiedenen Prozessen, gedanklichen und psychischen Prozessen. Bajke dakako igraju jako važnu ulogu, one su uvijek povezane sa arhetipovima, imaju također i karakter, izražen karakter simbola, a osim toga koriste se često i u psihijatriji. Bajke imaju, znači ovoga, kao što sam rekla, tu su taj simbolički značaj i to dolazi i do izražaja u samom cijepoglavom. Kroz samu bajku se mnoge stvari, mnogi procesi mogu reducirati, svesti na samo nekoliko aspekata i u tom smislu pojednostaviti, ali s druge strane su bajke isto po nekada i vrlo okrutne, ako uzmemo u obzir da su bajke ipak zamišljene za djecu, nekad je taj element okrutnosti kod njih dosta izražen i upravo sam zbog toga i zaključila da će bajke igrati i ključnu ili jednu važnu ulogu u ovom romanu. Naime, ovdje bajka nije zamišljena samo kao dječja zabava i nije samo zamišljena da poprati ovaj lik Miške, već služi tomu da se određeni psihološki procesi, neki procesi, misaoni procesi koji se odvijaju u glavi, ovdje transformiraju, pretvore u nešto drugo. Spomenuli ste riječ koja je ovdje udica koja nas može povući u smjeru neželjenom, međutim to ne ovisi o nama. Dakle, izlazimo izvan okvira same knjige, same Rascijepljenosti na trenutak.
okrutnost kao ključna riječ današnjeg vremena, i to ne mislim, dakle, općenito, u svakom vremenu se može reći da je okrutnost ključna riječ. Međutim, ovdje konkretno mislim na zaista aktualne događaje posljednjih tjedana. Kao što sam spomenuo na početku našeg razgovora, vi ste napisali knjigu koja još nije objavljena, koja je, nažalost, izuzetno aktualna. Riječ je, naravno, o što se sada događa, o izbjeglicama koji pokušavaju doći u zapadnu Europu i zidovima koji se grade, pa čak i u doslovnom smislu, na zapadu, iako to zapad, fluidan pojam ovdje, dakle nešto isto apstraktno. Možete li nam reći nešto o toj knjizi? S obzirom da ste napisali prošle godine, još nije objavljena, zašto i nešto više, ako možete o tome. Also es gab einen sehr tragischen Moment, der bedingt hat, dass das Buch verschoben worden ist. Meine Lektorin ist leider verstorben und damit wurde das Buch um ein ganzes Jahr verschoben. Und ich habe jetzt auch eine neue Lektorin dazu bekommen, die ich noch nicht kenne. Es ist natürlich sehr schwer, sich aus einem Projekt, wo man jemanden schon sehr nahe gekommen ist und wo eine große Empathie beidseitig da war, sich dann auf jemand Fremden einzustellen. Das ist dann ein bisschen wie eine Freundschaft oder eine Liebesbeziehung sogar, wenn es intensiv genug ist. Und das ist für mich der persönliche tragische Aspekt daran. Evo, knjiga je između ostalog, odnosno objavljivanje knjige je između ostalog odgođeno zbog jednog tragičnog momenta. Naime, tijekom, kad je knjiga bila završena i kad je trebala biti objavljena, je naglo preminula moja urednica s kojom sam dugo surađivala na samoj knjizi, s kojom sam već imala dosta blizak odnos i upravo zbog toga se cijeli ovaj projekt morao pomaknuti za godinu dana jer sam dobila novu urednicu, a s urednikom često znate uspostaviti takav odnos bliskosti, postoji empatija, postoji izvjesno prijateljstvo koje vas povezuje. To je kao u pravom prijateljstvu ili možemo čak reći i ljubavnom odnosu kada se s nekim poznajete. I sada kada se pojavi jedna potpuno nova, nepoznata osoba, najprije morate s njom stvoriti takav odnos. Und gleichzeitig die Grausamkeit ganz anderer Natur ist natürlich einfach die politische derzeitige Lage, die mir eigentlich sehr erschütternd scheint. Und ich hätte nicht gedacht, dass in Europa solche Dinge stattfinden würden. Das war eine Erschütterung meines Glaubens an Europa, denn ich habe mich immer als Europäerin gefühlt und nicht als Russin oder als Österreicherin. Und das, was im Augenblick geschieht, entwurzelt mich auf eine neue Art und Weise, denn ich kann mit der Politik, die im Moment betrieben wird. Ich kann der nicht zustimmen, ich kann nicht damit umgehen. Es verstößt in meinen Augen gegen sämtliche Menschenrechte, was derzeit geschieht. Und wir sehen kleine Kinder ertrunken am Strand. Und statt dem Impuls zu helfen, werden Zäune aufgestellt. Vrstom okrutnošću, naime, to je povezano sa trenutačnom političkom situacijom. Moram reći da je mene osobno ta politička situacija iznimno potresla. Nisam mislila da su takve stvari u Europi uopće još moguće. To je na neki način uzdrmalo i moju vjeru u Europu, jer ja sam se uvijek do sada osjećala kao Evropljanka, ne kao Ruskinja ili kao Austrijanka. I sada sam ponovo na neki način izgubila svoje korijene. Trenutačno se provodi politika koju ne mogu shvatiti, s kojom se ne mogu suglasiti, s kojom ne znam uopće što bih. Radi se o jednoj politici koja je puna povreda ljudskih prava, gdje se zbilja krše razna ljudska prava. I vidimo prizore dječice koja su se utopila, a umjesto da osjetimo onaj impuls da im pomognemo, ne samo dječici nego i svim izbjeglicama, što radimo, podižemo ograde ponovo u Europi. Ne znam da li imamo dovoljno vremena, možda da čujemo autoricu, da čujemo tekst o kojem smo razgovarali proteklih
skoro sat vremena. Jeste li... Želite li vi čitati ili možda u prijevodu ili... ili Helen, hoćemo li... Ok. Može? Soll ich überhaupt lesen? Ja, okay. Yes, I will. So, abgebissen, nicht abgerissen. Lektion 3. Sprung, Satz, Schnitt. Galliges Grün überall. Wasser, Himmel, Küstenstreifen, farblich darauf abgestimmt, ich, die sich recht cool findet. Ich mache eine Reise. Ich befinde mich an Bord einer Fähre, die soeben Irland Richtung Schottland verlässt. Ich bin schwanger und glaube fest, dass ich draufgängerisch aussehe. Ich mache wieder einmal einen Sprung. Mein Spiel ist das Tempelhüpfen von Land zu Land. Daneben treten wäre unklug, dann scheidet man aus. Der Rest der Mitspieler sitzt noch im Out. Sie sind in Russland und warten auf ihre Ausreise nach Israel. Einige ahnen zu diesem Zeitpunkt noch gar nichts von ihrem Glück. Andere wissen nicht, dass sie auch diesem Zielland einmal den Rücken kehren werden. Ab nach Hause, husch, husch, ins Körbchen. Im Out ist es langweilig. Man schaut zu und kommentiert die Bewegungen des Spielers, der gerade dran ist. Das lenkt ihn ab und bereitet mehr Abwechslung. Mein Vater ist raus, ich bin an der Reihe. Ich mache also eine Reise. Ich bin eigentlich nie angekommen, weder bei meiner ersten noch nach der zweiten. Die Reise nimmt kein Ende und der Urlaub ist lang. Ich werde mich weigern, die Reisespesen zu begleichen. Abgebissen wirkt der Küstenstreifen. Man kann die Schichten seines Fleisches gut erkennen. Abgebissen fühle ich mich auch, denn das Land, aus dem ich kam, hängt nicht an mir und ich nicht an ihm. Keine Fasern verbinden mich mehr damit. Diese Reise wird mich in Folge nach Schottland, Holland, Wien und durch die Geburt meiner Tochter führen. Zwischen Glasgow und Amsterdam spüre ich, wie mein Kind die ersten Schritte in meinem Bauch setzt. Es versetzt mich in Panik. Auch meine Tochter hat bereits eine Reise angetreten. So sind wir beide unterwegs. Lektion 1. Wer jetzt verrückt wird, wird es lange bleiben, wird lesen, wandern, lange Briefe schreiben. Ich sitze mit meinen Eltern, meiner Großmutter Ada und meiner Puppe im Flugzeug. Alle Beteiligten sind erstarrt, im Standby-Modus. Die Mozartkugel in meiner Hand schmilzt, aber das bunte Papier erscheint mir zu wertvoll, um es aufzureißen. Ich habe so etwas noch nie gesehen. Ich bin überzeugt von der Richtungsangabe meiner Eltern. Wir befinden uns auf einer Urlaubsfahrt Richtung Litauen. Kurz vor der Landung entstehen darüber Meinungsverschiedenheiten. Ein anderes Kind ist nicht von der fixen Idee abzubringen, dass wir nach Wien fliegen. Ich soll Unrecht behalten. Das Klo ist ein Palast und die Kaugummiautomaten versprechen einer neuen, schönen Welt. Wir leben zu viert in einem Hotelzimmer, das sich in einem Bordell zu befinden scheint. Ich habe deswegen Einzelhaft und darf nicht hinaus. Mein Vater und ich bekommen einen Nervenzusammenbruch, weil er mir im Laufe eines einzigen Abends 3 Jahre Kommunismus-Sozialisation austreiben will und ich es nicht fassen kann, dass Lenin, der Freund aller Kinder, dessen Anstecker noch immer an meinem Kleid prangt, im Reisefieber untergegangen, ein Arschloch sein soll. Was mein Vater nicht schafft, bewirkt der Anblick einer Barbie-Puppe. In 5 Minuten, ich bin vom Westen überzeugt. Ich soll es lange bleiben. Thank you.
odgrizena, ne otrgnuta. Treća lekcija. Skok, rečenica, rez. Posuda zeleno poput žuči, voda, nebo, uski obalni pojas, u odgovarajućem tonu ja, koja sam u sebe smatram forom. Putujem. Na trajektu sam koji upravo isplovljava iz Irske za Škotsku. Trudna sam i čvrsto uvjerena da izgledam kao pustolov. Opet izvodim skok. Igram se školice skačući iz zemlje u zemlju. Promašiti bi bilo glupo. Tad ispadaš. Drugi igrači još su uvijek izvan igre. U Rusiji su i spremaju se emigrirati u Izrael. Neki od njih u tom trenutku i ne slute kakva ih sreća očekuje. Drugi ne znaju da će i toj željenoj zemlji jednom okrenuti leđa. Natrag kući. Trk u kućicu. Izvan igre je dosadno. Gledaš i komentiraš pokrete igrača koji je upravo na redu. Njemu to odvraća pozornost, pa se igrači brže smjenjuju. Moj otac ispao. Ja sam na redu. I tako putujem. Zapravo nikada nisam stigla na cilj, ni nakon prvog, ni nakon drugog putovanja. Putovanje nema kraja, a godišnji odmor dug. Odbit ću podmirit putne troškove. Uski obalni pojas doima se odgrizenim. Jasno se vide svi slojevi njegova mesa. I ja se osjećam odgrizenom, jer zemlja iz koje sam došla nije vezana za mene, a ni ja za nju. S njom me više ne povezuju nikakve niti. Ovo će me putovanje potom odvesti u Škotsku, Nizozemsku, Beč i provesti kroz rođenje moje kćeri. Između Glasgowa i Amsterdama osjećam kako dijete u mom trbuhu čini prve nesigurne korake. Hvata me panika i moja je kći već krenula na put. Tako smo obje na putu. Prva lekcija, tko sad poludi, dugo će ludovati, čitati, lutati, duga pisma pisati. S roditeljima, bakom Adom i svojom lutkom sjedim u avionu. Svi sudionici ukipljeni su, na stand-by-u. Mozart kugla u mojoj ruci rastapa se, ali mi se šareni papir čini predragocjenim da ga odmotam. Nešto slično još nikad nisam vidjela. Uvjerena sam da letimo onamo kamo su mi roditelji rekli da idemo, na godišnji odmor u Litvu. Kratko prije slijetanja dolazi do sukoba mišljenja. Jedno drugo dijete ne da se razuvjeriti u fiksnu ideju da letimo u Beč. Na kraju ću ja biti u krivu. Zahod je palača, aparati sa žvakači gumama, obećanje novog lijepog svijeta. Nas četvero živi u sobi hotela koji nalikuje na bordel. Zato sam u samici i ne smijem van. Moj otac i ja doživljavamo živčani slom, jer mi on u samo jednu večer ne uspjeva iz glave izbiti 3 godine komunističke socijalizacije, a ja ne mogu shvatiti da je Lenin, prijatelj sve djece, čija značka još uvijek blista na moje haljini, nestalo je u putnoj groznici, navodno Seronja. Ono u čemu ne uspjeva moj otac, to postiže pogled na barbiku. U 5 minuta. Potpuno prihvaćam zapad i još ću ga dugo prihvaćati. Evo, nakon ovog sjajnog čitanja, mislim da autorica zavređuje nekoliko pitanja tradicionalno znatiželjne zagrebačke publike. Ima li neko pitanje? Dobro večer, dobrodošli. Banalno pitanje, ali me intrigira oko naslova. Da li riječ Spaltkopf ili takav lik, neki mitski, postoji u njemačkom ili je autorica izmislila tu riječ? Es gibt in genau gar keiner Mythologie. Ich habe ihn als Ganzes erfunden. Ne postoji ni u jednoj mitologiji, ja sam ga u potpunosti izmislila. Das ist wirklich schwierig, so wirst du das erzählen.
Dobro, da nije kao neki čavoglavi preveden ili nešto slično. Ima li još pitanja možda? Wobei mich auch Russen gefragt haben, woher ich denn diesen Spaltkopf habe, die kennen das Märchen nicht. Also es ist jeder reingefallen. Pričemu su me i Rusi pitali otkud mi taj cijep po glavi, znači jer nisu čuli nikada za tu bajku, dakle svi su nasjeli na taj štos. Ich habe ihn eigentlich geplant wie dieses Monster, das sich zwischen Spielzeugen verbirgt in Horrorfilmen. Und nachdem das Buch fertig war, habe ich festgestellt, ich habe mir selber ins Knie geschossen, weil alle glauben, ich habe keine Erfindungsarbeit damit geleistet. Ja sam ga zamislila inače kao na neko čudovište koje u horror filmovima vreba između igračaka. Međutim, s time sam sama sebi učila medveđu uslugu jer su me kasnije svi ovoga shvatili ozbiljno, to jest nisu shvatili da sam ja uopće u potpunosti izmislila taj lik, nego su mislili da to nije bio domet moje fantazije. Ako nema više pitanja, evo, zaključili bi ovu sjajnu večer, da ne kažem poslijepodnevnu večer, kako se nekada krajem 90-ih to nazivalo. Zaista sjajna knjiga, savjetovao bih svim srcem da je kupite, da je pročitate. Ovo nije kurtoazija, u pitanju je izvanredna, zaista izvanredan roman i to je to. Još jednom pozdravite autoricu i puno vam hvala što ste došli. I naravno prevoditeljicu Helen Cinković. Hvala svima, hvala vam na strpljivosti i ispričavamo se još jednom radi tehničkih problema koje ćemo riješiti. Pozivam vas da kupite knjigu, autorica će vam je dolje u festivalskoj knjižari potpisati. U 19 sati Filip Blom, dakle pozivam vas na još jedno događanje, a do tada se nadam da ćemo uspjeti riješiti ove tehničke probleme. Hvala vam lijepa.